I ove godine u Lipnici je održano takmičenje radio klubova iz Bosne i Hercegovine, otvoreno prvenstvo Bosne i Hercegovine u amatirskom radiogoniometrisanju. Radioamatirsko goniometrisanje jedna je od disciplina koja privlači pažnju radioamatera svih generacija. Riječ je o potrazi za skrivenim objektima koji emituju radiosignal, pojašnjava Refik Hožić, predsjednik Skupštine radio kluba Lipnica. Amatirsko radiogoniometrisanje je disciplina radio klubova u kojoj uzimaju učešća u muškoj i ženskoj konkurenciji od 7 pa do 87 godina i dalje ako ima. Interesantna je po tome što radiogoniometrija je spoj tehnike, znači tehničke kulture i sporta. Zbog toga što u datom momentu moramo tehnički dio obratiti signal i svaki takmičar mora pronaći određen signal i predajnik negdje na terenu u dužini od 10 km, a nakon toga da bi pobjeda bila cjelokupna mora to naći u što kraćem vremenu. Takmičenje je održano u ženskoj i muškoj konkurenciji. Učešće je uzelo oko 100 takmičara iz cijele Bosne i Hercegovine, među njima i Muris Mašić i Elma Subašić. Radiogoniometrijom se bavim od 80. godina, znači prilično dugo. Jedan sam već od najstarijih goniometrista, ali i dan danas se aktivno bavim trčanjem. Evo, poslužila me sreća pa sam i danas osvojio prvo mjesto, a obično tu bude prvo, drugo i tako. Inače, jako lijep sport kombinovan sa tehnikom koji bih preporučio mnogim mladim ljudima da se bave. Danas sam se takmičila u ženskoj kategoriji 21 u radiogoniometriji i osvojujući jedno od mjesta, mislim da će biti drugo, i želela bih svima mladima preporučiti da se pridruže jer je jedno divno iskustvo, druženje, upoznavanje novih prijatelja i to je to. Osim takmičarskog dijela, nakon takmičenja u radioamaterskom goniometrisanju, upriličeno je i druženje radioamatera iz cijele Bosne i Hercegovine.